159. Vašar u Raški, 13. oktobar, od 12 časova, izlagački štandovi u Domaćinskoj ulici, 20 časova, koncert Tropiko Benda, gradski trg Raška. 14. oktobar, od 10 časova, izlagački štandovi u Domaćinskoj ulici, 11 časova, kulturno-umetnički program, učestvuju kulturno-umetnička društva opštine Raška. Birat ćemo najuređeniji štand, najoriginalniji suvenir i najbolja jela kuhinje. Svi posetioci Vašara i Domaćinske ulice 14. oktobra od 10 časova mogu učestvovati u nagradnoj igri Moj grad, tradicija i običaj na štandu turističke organizacije. Izvlačenje dobitnika nagradne igre bit će u 13 časova. 159. Vašar u Raški. Dobrodošli, turistička organizacija Raška.